gledajući projekte koji su toliko po posljednjem pozivu, ono što je odobreno i što se već u veliko radi jeste nabavka opreme za bolnicu. To je projekat koji je za dečje porodilište naše bolnice, to je projekat koji realizuje Centar za socijalni rad. A pored toga, sportski centar Pirot također realizuje ovaj projekat izgradnje adrenalin parka ispred zatvorenog bazena. Ono što mogu da najavim da će u narednih 10 dana vrlo verovatno biti potpisan i drugi projekat grada Pirota koji smo čekali par meseci. On se odnosi na uređenje dvorišta karaule Dojkinci, tako da ćemo tamo dobiti jednu kompletnu priču, jer uređenjem prostora koji podrazumeva izgradnju parking prostora, postavljanje mobilijara, igrališta, uređenje javne česme, otvorene bine na otvorenom i tako dalje, dobit će se jedan pravi turistički kompleks koji će ispuniti sve potrebne uslove na zadovoljstvo naravno svih. Do kada treba da se realizuju tri projekta? Projekat rekonstrukcije tvrđave Kale je najduži projekat, on traje 24 meseca, njegov završetak će biti novembar mesec 2018. Ove godine, ostali projekti će biti završeni maja i juna meseca naredne godine.